predstojeće 23 minuta predstavit ćemo vam dva javna poziva koje je nedavno raspisao Fond za inovacionu delatnost, novi poziv za dodelu inovacionih vaučera i novi poziv u okviru programa saradnje nauke i privrede. A sa profesorom Stevanom Stankovskim, novim prorektorom za nauku Univerziteta u Novom Sadu, razgovarat ćemo o drugom po redu sajmu Nauka za privredu, kao i potrebi intenzivnije saradnje akademske zajednice i privrede. Sajam Nauka za privredu će se održati početkom decembra meseca sa ciljem da intenzivira saradnju između akademske zajednice i različitih privrednih subjekata. Svako društvo zapravo moderno se zasniva na tome koliko ima mogućnosti da svoje znanje pretoči u proizvode i koliko je sposobno da unapredi svoju proizvodnju. Mi smo u akademskoj zajednici svesni toga i evo već drugi put organizujemo ovakvu jednu manifestaciju u kojoj želimo da pokažemo kakvim sve potencijalima Univerzitet u Novom Sadu raspolaže. Ja ovde ne govorim samo o intelektualnom kapacitetu, nego i o različitoj vrsti materijalnih kapaciteta. Pre svega mislim na specifičnu istraživačku opremu koja može da se iskoristi u različite privredne aktivnosti i na taj način bi se ostvarila jedna bliža, intenzivnija saradnja između akademske zajednice i privrede. I to je ključno i za jednu i za drugu zajednicu. Misija univerziteta se ogleda kroz tri stvari. Jedno je obrazovanje, drugo je istraživanje i treća je primjena tih istraživanja ili, kako mi volimo da kažemo, saradnja sa privredom. I tu se uvek mora naći balans. Mi moramo biti svesni toga da prepoznatljivost jednog društva se ogleda na različite načine. Jedno je u svakom slučaju vrlo važno, to je koliko je nam je razvijena privredna aktivnost. Savremene privredne aktivnosti se zapravo zasnivaju na znanju i pre svega jednom kreativnom znanju, jer na taj način se lakše ostvaruje veliki profit na tržištu kada ste vi svojom kreativnošću ispred konkurencije. Misija univerziteta kroz obrazovanje je upravo to da mi podstaknemo sve akademce da svoje kreativne ideje pretoče u različite vrste proizvoda za koje je tržište spremno. I to je vrlo bitno da oni znaju, da znaju kako se stvara novi proizvod, kako se dolazi do novog proizvoda i to je ta ona jedan drugi segment univerziteta, to su istraživanja. Jer koliko god mi mislili da smo napravili nešto novo, mi moramo biti sigurni zapravo da smo napravili nešto novo i to je taj onaj prvi korak koji se uvek radi u istraživanju, da vidimo šta je slično napravljeno u jednoj oblasti, pa analizirajući postojeće stanje, mi gledamo da sa svojim znanjem unapredimo određeno istraživanje ili da dođemo do novog proizvoda. I sve to, naravno, treba uvek pažljivo izbalansirati, ali i treba stalno posticati studente i sve one koji učestvuju u obrazovnom procesu da budu hrabri, da hrabro iznose svoje ideje i da budu spremni da izađu na tržište. Ciklusi u privredi su daleko brži nego oni ciklusi koji se odvijaju u akademskoj zajednici. Mi kada obrazujemo jednog studenta, to je minimalno 3 ili 4 godine. Privreda mora svaki dan da reaguje na različite izazove. I upravo u toj ogromnoj razlici između odziva koji je u privredi i odziva koji je u akademskoj zajednici ne bude baš uvek usklađen taj odnos. Ja lično mislim da i jedna i druga strana, pre svega akademska strana, treba da ima značajniju inicijativu da pokaže
da ono što je ona stvorila zapravo je jedna ogromna prednost za privredu koju mi posjedujemo. I kada se to nađe zajednički jezik, onda to mislim da stvara jednu uspešnu sredinu u kojoj su zadovoljni svi. Privredni subjekti, akademska zajednica i celokupno društvo. Saradnje između privrede i akademske zajednice i uspostavljene jednog zajedničkog jezika je proces koji traje i on se stalno menja. Privreda mora da na prvo mesto vodi računa o finansijskoj isplativosti svakog ulaganja. Istraživanja nisu tako uvek orijentisana. Mi smo orijentisani u istraživačkoj zajednici na dobijanju rezultata. Taj rezultat, i kad je recimo u nekim slučajevima negativan, za nas je značajan. Za privredu negativan rezultat na tržištu može da znači propast. Ali ja mislim da upravo privreda treba da bude svesna te činjenice da kada akademska zajednica dobije neki rezultat, je puno jeftinije da ga akademska zajednica dobije nego kada bi recimo privreda pokušala da ostvari takav istraživački rezultat. I mi naprosto moramo da sarađujemo. Jer ako mi ne sarađujemo i ako nema tog bržeg protoka informacija, znanja između lokalne akademske zajednice i lokalne privrede, onda ni lokalna sredina ne može da očekuje neki veći napredak. Najavili smo novo izdanje Sajma nauka za privredu, koji će biti održan početkom decembra. A u preostale 924 sekunde sa profesorom Stevanom Stankovskim, novim prorektorom za nauku Univerziteta u Novom Sadu, razgovarat ćemo i o potrebi intenzivnije saradnje akademske zajednice i privrede. I predstavit ćemo vam dva javna poziva koje je nedavno raspisao Fond za inovacionu delatnost, novi poziv za dodelu inovacionih vaučera i novi poziv u okviru programa saradnje nauke i privrede. Država je u poslednjih nekoliko godina jasno dala do znanja da želi da intenzivira saradnju akademske zajednice i privrede. To se ostvaruje na različite načine, kroz bespovratnu pomoć, kroz razne fondove, kroz razne podsticaje. I ja mislim da je to veoma značajno i da država odvaja pristojna sredstva imajući u vidu koliki je naš kapacitet privredni. Na nama u akademskoj zajednici je da budemo hrabriji u osvajanju onoga što nam država nudi. To nije uvek tako jednostavno iz više razloga. Prvo, akademska zajednica u svom načinu rada nije uvek orijentisana u potpunosti tržišno. A jedan od kriterijuma za dobijanje sredstava u ovakvim fondovima podsticajima je zapravo da se prepozna tržišni potencijal proizvoda koji će se dobiti u saradnji akademske zajednice i privrede. I tu akademska zajednica mora da promeni način razmišljanja. Naravno, i kada govorimo o drugoj strani, a to je o državnim podsticajima, ja mislim da mi prvo treba da podstičemo one proizvode koje lako nalaze put do kupaca, do tržišta u Srbiji. A onda kada se to potvrdi da je to kvalitetno, onda da vidimo šta treba da učinimo da taj proizvod nađe svoje kupci, svoje tržište izvan Srbije. To je po meni put koji mi treba da krenemo. Znači, prvo osvajanje domaćeg tržišta i onda probrati ono što je vredno i pomoći da to izađe na još težu tržišnu utakmicu, a to govorimo o Evropi i svetu. Kompletna naša zajednica mora da bude svesna da svi mi moramo da budemo hrabri.
i da mi živimo u jednoj tržišnoj ekonomiji i da se mi manje više vrednujemo po tome koliko smo ostvarili uspeha na tržištu. Naravno, ne ide sve na tržište, ali mnoge aktivnosti akademske zajednice zapravo mogu da se nađu na tržištu. To što može da se nađe na tržištu, mi moramo da pospešimo saradnju akademske zajednice i privrede. IT sektor koji je jedan od industrijskih grana koja relativno brzo mogu da pretoče to istraživanja u različite privredne aktivnosti je svakako dobar pokazatelj koliko je akademska zajednica zapravo spremna da se suoči sa različitim tržišnim izazovima. Naravno, to nije jedini sektor u kojem se akademska zajednica prepoznaje. Mi imamo i u oblasti tehnologije, i u oblasti poljoprivrede, i u različitim oblastima prirodnih nauka takođe prepoznatljive rezultate koje nalaze put i u privredi. Razvoj start-up kompanija je ključan za univerzitet u toj saradnji koju mi želimo da ostvarimo sa privredom. Univerzitet u Novom Sadu, pre svega Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, je u širem regionu prepoznat kao mesto gde je to ostvarivanje i, da kažem, posticano, dalo jako dobre rezultate. Naravno, postoji određena bojaznost da ta povratna sprega od start-up kompanija nije dovoljno kvalitetna, da ono što je akademska zajednica otvorenog, da kažem, srca predala tim kompanijama, da se to ne vraća dovoljno brzo. To je delimično tačno. Mi moramo da budemo svesni da pravi povrat tog benefit ostvaranja tih start-up kompanija je zapravo kad te start-up kompanije postanu velike. Kao kad zasejete seme u neku njivu, vi zapravo mora da prođe određeni ciklus dok ne dođe do žetve. I mi moramo da budemo strpljivi i da čekamo da neke od tih kompanija postanu dovoljno velike da mogu da vrate, po znacima navoda, dug akademskoj zajednici. To je prisutno u svim društvima. Ja svojim studentima preporučujem knjigu koja se zove Silicijumska dolina, da pročitaju i da vide zapravo šta se dešava u jednoj sredini koja je po pitanju toga najbolja u svetu. I vidjet ćemo tamo da postoji hiljade kompanija koje nisu uspele, ali je dovoljno da uspu dve, tri kompanije i da svi znaju za Silicijsku dolinu. Tako i mi moramo da budemo strpljivi. Treba da postavimo na stotine, hiljade malih kompanija i da čekamo, da ih negujemo, da od njih neke postanu tržišni lideri, ne samo na teritoriji Srbije, regiona, nego da ih pripremamo da postanu svetski prepoznati brendovi. Sa profesorom Stevanom Stankovskim, novim prorektorom za nauku Univerziteta u Novom Sadu, razgovarali smo o drugom po redu sajmu nauka za privredu, kao i o potrebi intenzivnije saradnje akademske zajednice i privrede. A u preostalih 11.014 frejmova predstavit ćemo vam dva javna poziva koje je nedavno raspisao Fond za inovacionu delatnost. Novi poziv za dodelu inovacionih vaučera otvoren je do utroška za tu namenu opredeljenih 400.000 eura, pri čemu je maksimalni iznos koji se odobrava po jednom vaučeru 800.000 dinara. Novi poziv u okviru programa saradnje nauke i privrede biće otvoren do 28. decembra, a odabrani projekti će moći da računaju na bespovratno sufinansiranje u iznosu do 300.000 eura. Inovacioni vaučeri predstavljaju brz i efikasan mehanizam povezivanja javnih naučno-istraživačkih organizacija koje pružaju određene stručne usluge sa privredom, odnosno privatnim sektorom u formi mikromalih i srednjih privatnih preduzeća u Srbiji. Ideja je da se kroz inovacione vaučere, putem Fonda za inovacionu delatnost,
subvencioniše određeni trošak koja preduzeća mogu da imaju prilikom pribavljanja tih visokostručnih usluga koje mogu dobiti od fakulteta ili instituta u Srbiji, a koja koriste za realizaciju svojih tehnoloških inovacija, dakle stvaranje novih proizvoda, usluga, tehnologija ili poboljšanje nekih tehnoloških procesa. Fond za inovacijonu delatnost kroz sistem inovacijonih vouchera dodeljuje do 800.000 dinara po pojedinačnom voucheru, s tim što fondovo finansiranje ne može preći više od 80% ukupne usluge, odnosno ukupne vrijednosti usluge koja se plaća javnoj naučno-istraživačkoj organizaciji. Konkretan primjer bi bio ukoliko preduzeće hoće da nabavi određene usluge koje će mu pružiti neki institut, oni dobiju profakturu, ta profaktura glasi na 100.000 dinara, od toga fond može pokriti 80.000, ostatak, znači do punog iznosa, plaća preduzeće i preduzeće plaća trošak PDV-a ukoliko je to primjenjivo. Ovaj mehanizam se pokazao kao izuzetno efikasnim do sada. Fond je dodelio već dve runde inovacijonih vouchera u nekom iznosu od oko 400.000 evra. U ovom novom pozivu za inovacijone vouchere koji je objavljen 3. oktobra, fond ima oko 48 miliona dinara, znači opet oko 400.000 evra na raspolaganju za dodelu ove vrste pomoći. Voucheri se praktično odobravaju u roku od nedelju dana nakon prijave. Prijava se vrši elektronskim putem u potpunosti preko portala Fonda za inovacijonu delatnost. Njemu možete pristupiti na www.inovacionifond.rs. Veoma lako se završava ceo proces. Praktično jedina stvar koja je potrebna jeste profaktura, odnosno predračun od instituta, fakulteta ili univerziteta koji pruža određenu uslugu ka firmi i sa tim pravite svoju prijavu, aplicirate kod fonda, fond u roku od nedelju dana vas obaveštava i posle toga tokom 6 mjeseci je moguće iskoristiti sredstva za ove vouchere. Što se tiče samih usluga za koje se može aplicirati, odnosno koje mogu pružiti javne naučno-istraživačke institucije u ovom programu vouchera, to moraju biti usluge koje nose neki specifičan razvoj novih znanja, vrednosti i praktično doprinose aktivnim poboljšanjima procesa kod privrede. Znači, nije moguće nabaviti neke jednostavne, generičke, svakodnevne usluge, već mora imati neki konkretan potencijal za unapređenje njihovih proizvoda, usluga i tehnologije. Što se tiče ograničenja u pogledu inovacijonih vouchera, jedno preduzeće najviše može da dobije 2 inovacijona vouchera kod Fonda za inovacijonu delatnost i u ukupnom iznosu od 1.200.000 dinara, znači jedan maksimalni, na primjer, do 800.000 i drugi do 400 ili u kombinaciji 600, 600, 700, 500. Paralelno sa pozivom za inovacijone vouchere, Fond za inovacijonu delatnost ponovo je otvorio javni poziv za program saradnje nauke i privrede. Ovaj program je uspješno pilotiran pre 2 godine sa velikim interesovanjem i izuzetno visokim kvalitetom prijava i njegov cilj je da kroz jednu platformu za dodelu bespovratnih financijskih sredstava podstakne javni naučno-istraživački sektor da sarađuje sa privredom kako bi stvarali nove proizvode, usluge, tehnologije i tehnološke procese koje naravno mogu utržiti ne samo na domaćem, već na međunarodnom i na globalnom tržištu. Kroz sam program saradnje nauke i privrede, ovom prilikom Fond za inovacijonu delatnost opredelit će oko 2,3 miliona evra za direktnu financijsku pomoć, a metod finansiranja praktično podrazumeva dodelu do 300.000 evra po pojedinačnom projektu. Podnosioci prijave za to finansiranje jesu neformalni konzorcijumi koje čine s jedne strane privatna mikro, mala i srednja preduzeća osnovana u Srbiji, koja žele da razvijaju neke nove proizvode, odnosno tehnološke inovacije, i sa druge strane obavezni partneri u formi javnih, registrovanih i akreditovanih naučno-istraživačkih organizacija, dakle fakulteta i instituta. Ti konzorcijumi mogu imati do 5 članova i pored pomenuta 2 obavezna člana mogu sadržati i domaće i strane firme ili druge fakultete i institute, tako da je i međunarodna saradnja u tom nekom vidu dobro došla. Kao što sam pomenuo, do 300.000 evra po pojedinačnom projektu, s tim što postoji uslov da fond ne može finansirati više od 70% ukupnog predloženog budžeta za realizaciju date inovacije, što dalje znači da sam konzorcijum mora obezbediti najmanje 30% ukupnog finansiranja tog projekta u novcu i na tromesečnom nivou se vrše uplate kako od strane konzorcijuma, tako i od strane fonda, tako se vrši i nadzor, dok god se trošenje i napredak projekta realizuju u skladu sa predviđenim aktivnostima, sve je ok i finansiranje se nastavlja. Javni poziv za program saradnje nauke i privrede otvoren je od 3. oktobra
do 28. decembra u 15 časova, tako da ima više nego dovoljno vremena da se svi zainteresovani informišu, prijave, sastave kvalitetne prijave projekata i na kraju osvoje ovo sredstvo. Imamo nekoliko novina u odnosu na prethodni poziv. Najvažnija, da kažemo, za naše podnosice prijave jeste da se u ovom pozivu prijava vrši isključivo i u potpunosti elektronski. Dakle, nema papirologije, nema gubljenja vremena, samo je bitno da se podnosioci prijave fokusiraju na sadržaj svoje prijave, da opišu svoju inovaciju, sve dokumente, odnosno sve obrasce za prijavu fond obezbeđuje na svom sajtu. Možete ih preuzeti u bilo kom trenu. I osoblje fonda naravno stoji na raspolaganju za svu tehničku pomoć u samom ovom procesu. Dakle, kako pristupiti samom procesu aplikacije, na što obratiti pažnju, sve osim, da kažemo, direktne pomoći u pisanju samih projekata. Što se tiče dalje neke tehničke podrške, fond je dostupan praktično svakog radnog dana i u narednom periodu će svakog organizovati niz radionica i otvorenih vrata gde aplikanti mogu dobiti dodatne informacije. Ono što je i dalje, da kažemo, najveća vrednost našeg procesa jeste činjenica da fond projekte bira po dvostepenoj međunarodnoj nezavisnoj recenziji. Nju sprovode tehnički recenzenti iz svih oblasti nauke i tehnologije iz kojih prijave dolaze i odluku o finansiranju donosi petočlana nezavisna ekspertska komisija sa veoma bogatim međunarodnim iskustvom. Tako da je proces meritokratski i okrenut stvarno najboljim projektima kojih, kao što smo pomenuli, baš ima u prvom pozivu. Čak 96 prijava je stiglo na adresu fonda. Od toga je 14 na kraju finansirano u ukupnom iznosu od 3 miliona evra što se tiče fondove strane finansijske pomoći i oko 1,5 miliona evra sa te strane su i sami konzorcijumi uložili u nove projekte, odnosno nove proizvode i usluge i tehnologije. Dosadašnji pokazatelji su bili više nego uspešni. Imamo 4 završena projekta, 10 trenutno u periodu sprovođenja, 6 novih proizvoda je već razvijeno i neki od konzorcijuma su već aktivno krenuli da utržuju svoje inovacije, da ostvaruju prihod kako na domaćem, tako i na međunarodnim tržištima. Očekujemo svakako da se u narednih 6 do 12 meseci vidi pun efekat ovog finansiranja. We'll be right back.